Opštinska organizacija invalida rada organizovala je u sali Doma penzionera u Šidu tradicionalnu jednodnevnu likovnu koloniju, a predsjednica organizacije invalida u Šidu Ljiljana Noković o programu kaže sljedeće. Organizujemo likovnu koloniju uz prisustvo naših slikara doma iz Šida. Nažalost, malo ih je danas, ali budu u većem broju. Danas ih je malo zbog ove situacije trenutne, to tako je kako jeste. Oni su se odazvali, koji jesu, napravili su nam lepe radove koje ćemo mi sačuvati u našoj kancelariji. Protekla likovna kolonija u Domu penzionera bila je jedna od aktivnosti opštinske organizacije invalida rada, a eto realizovana u uslovima pandemije. Ja sam od prošle godine predsjednik ovog udruženja. Šta reći, vidite i sami da su jako lepi. Prošlu koloniju je bila prisutna i moja unuka koja je napravila ovaj rad. Evo vidite kako su to lepi radovi. To su od ovih slikara i onih koji su bili pre, nažalost kojih sada nema. Učesnici kolonije bili su slikari iz Šida i okoline, inače članovi udruženja likovnih umetnika i stvaralaca iz opštine Šid, a među kojima je i Zora Vladić iz Šida. Meni je čast da sam pozvana ovdje u Domu penzionera na tu likovnu koloniju i uvijek se odazovem. Malo sam se predstavila s tim malim radom, uglavnom volim cveće. To mi je nekako najlepše za slikanje i najlakše. To je jedno lepo druženje. Mi se uvijek družimo na taj način, drugačije i ne možemo. Jel? Ne bi bilo loše i neka kolonija malo veća, ali sad kad je to u doba korone nemoguće, ovo je odlično. Nastali radovi sa ovogodišnje likovne kolonije izloženi su u kancelariji invalida rada, a tu su i radovi nastali sa prethodnih susreta umetnika u Domu penzionera u Šidu.